gradonačelnik Čačak potpisao ugovore za rekonstrukciju 6 kuća koju finansira Evropska unija kroz projekat Ne ostavljajući nikoga iza sebe. I u ovoj školskoj godini ekoškola Dimitrije Tucović iz Čajetine nastavit će da se bavi temom klimatske promene. U okviru umetničkog projekta Prepoznavanje, koji se realizuje kroz saradnju muzeja i galerije iz Srbije, Crne Gore i Bugarske, u Čačku se održava regionalna međunarodna konferencija Prepoznavanje. U sklopu obeležavanja Dana grada u Užicu u Gradskom kulturnom centru otvorena je izložba pod nazivom Predeli Miluna Vidića. Aleksandar Radović, član Užičkog udruženja Anđeli, osvoje zlatnu i 3 srebrne medalje na specijalnoj olimpijadi u Sarajevu. U dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić svečano otvoren novi preuređeni sportski teren, čiju je rekonstrukciju finansirala Fondacija Mozart. U Srbiji sutra pretežno sunčano sa temperaturom do 25 stepeni.